Akciona filmska scena u centru Berana. Lada Niva, bez ikakvih oznaka, kasnije će se ispostaviti policijska, pretiče džip i prepriječava mu put. Ja sam pobjegao na trotoar, zatim izlaze tri lica u crnim kombinizonima i sa kapama na glavama i istog momenta počinju da pucaju na nas. Bježali smo unazad autom nekih 150 metara da se spasimo od njih, a prema stanici policije koja je bila u blizini. Radost što su živi i što su ugledali policijsku stanicu i policajice za trojicu mladića u džipu kratko je trajala. Samo sam uspio kažem, pazi Zlatko, u tom momentu Zlatko diže ruku i čuju se dva puce. Pogodio mi metak u lijevu ruku. Zatim je to lice isto koje je pucalo mene ubačilo ruku kroz prozor i opalilo 5-6 metaka. Kad je stao, ja sam očekivao spas. Onih 10 policajaca koji su trčali, pomislio sam sukobit će se sa napadačima, rekao spasili smo. Napadnuti su, tada shvataju, za policajce bili napadači. To će se poslije naći u optužnici za događaj koji je te večeri 6. novembra 2007. desetinama hitaca uznemirio Berne. Mišljenja smo da u ovom incidentu nadležne državne institucije, prije svega državno tužilaštvo, nije sprovelo adekvatnu istragu jer s jedne strane upotrebljeno je vatreno oružje i došlo je do povređivanja građana, a sa druge strane donijeta i pravosnažna presuda koja kaže da ti građani nisu krivi i nisu izazvali incident, znači nisu odgovorni. A odgovore uprave policije na pitanja koja smo im dostavili prije 10 dana i pored najave da ćemo ih imati, nismo dobili. To što ljudi njihove službenike javno optužuju za pokušaj ubistva, za sada im nije bilo vrijedno pažnje. Koliko ništa ne mogu da kažu šta im se desilo ili kojim nije dozvoljeno da se kaže ili koji su se povukli, koji su se prepali. Mi ćemo, idemo do kraja. A neko kriv jeste i stvari bi se morale dovesti do kraja. U priči koja je pukim slučajem ostala bez ljudskih žrtava.